Tokom decembarskog nevremena usled leda i vetra ozbiljno su oštećeni dalekovodni stubovi na dalekovodu 177 na potezu Mali Krivelj-Šušulajka, preko kog se električnom energijom napaja Majdanpek. Uz pomoć havarijskih stubova dalekovod je bio u funkciji do sagledavanja situacije i početka radova u februaru. Javno preduzeće Elektromreža Srbije uz pomoć privrednog društva Elektrotimok izgradnja završilo je radove, čime je sa još jedne strane opet omogućeno snabdevanje Majdanpeka električnom energijom. Do jučerašnjeg dana je urađeno 17 novih stubova na tom potezu, osim onih radova koji su bili na projektnoj dokumentaciji, izboru izvođača itd. Radove su radili kolege iz Elektroistok izgradnje, ponavljam, 17 ukupno novih stubova na potezu prema Šušulajki, to je oko Malog Krivelja. Ovaj dalekovod je značajan za ovo područje zato što se preko njega napaja područje Majdanpeka, sa Bora 2. Za vreme tih vremenskih neprilika u decembru imali praktično havarije na šest dalekovoda ukupno sa ovim dalekovodom 177. Dosta toga je urađeno, ovaj dalekovod je privremeno bio saniran, on je privremeno pušten u pogon još 15.12. prošle godine. Tu su bili ugrađeni oni havarijski stubovi koje smo mi naknadno kao kompanija nabavili. Trajna ova sanacija, juče završena i to je juče u pogonu, bez ikakvih problema. Veliku štetu pretrpeo je i dalekovod 150 od Bora do Majdanpeka, koji će prema procenama nadležnih u borskom pogonu biti vraćen u funkciju do kraja godine. Dalekovod 150 je trenutno u najgorem stanju. Radovi su trenutno na izradi projektne dokumentacije, odnosno projektnih zadataka, projektne dokumentacije, pa nadalje izbor izvođača i kasnije neka faza radova. Neka procena, na jesen se nadamo, u najboljem, da kažem, ako sve ide po planu i predviđenim aktivnostima, nadamo se negde tamo sa jeseni da krenu radovi i da, recimo, pokušamo da taj dalekovod osposobimo pre zimske sezone. Na teritoriji opštine Bor usled nevremena palo je više stotina dalekovodnih stubova. Najkritičnija situacija je na dalekovodu 150 ka Majdanpeku. Na ovom dalekovodu gde je nevreme oborilo 25 stubova, zbog krađe faznih provodnika nedavno su pala još dva dalekovodna stuba. U toku su i radovi na dalekovodu na Crnom vrhu, na dalekovodima na potezima Kopita i Markova krčma, kao iznad sela Osnić, gde je planirana i trajna sanacija.